Direktor inovacionog centra Banja Luka, Drago Gverić, je gost jutarnjeg programa i govorimo o jednom interesantnom, vrlo važnom programu koji oni provode. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro želim prije svega vama, čitavoj vrednoj ekipi RTRS, ali svim gledaocima koji sjede kraj malih ekrana. Program o kojem ćemo govoriti u narednim minutima je prevashodno namijenjen ženama. Tako je. Ženama iz kog dijela Republike Srpske i zapravo kakvom programu se radi? Pa radi se o programu gdje smo napravili fokus da pružimo punu podršku ženama koje se bave agrobiznisom. I koje na taj način u stvari ostaju da žive u svom području, pošto ciljamo Banja Luka, Laktaši, Gradiška i Srbac, koje su najčešće u ruralnom području, da tako kažemo, kada se bave poljoprivredom, a samim tim su od svog poslovanja i od svog biznisa uspjeli da naprave uspješnu priču koja ih je zadržala na prvom mjestu, na mjestu gdje su odrasli i gdje proizvode svoje poljoprivredne proizvode, ali na taj način kako su uspješno ili kako još uspješnije mogu da stignu do tržišta razvijenih centara, odnosno urbanih centara. Ovaj projekat radimo u saradnji sa ambasadom Francuske u Bosni i Hercegovini, koja je prepoznala značaj ovog projekta i koja nam je pružila punu podršku da bismo mogli mi ženama starosne dobi 18 do 35 godina iz ove tri opštine pružimo podršku kroz dvodnevni bootcamp. Ja se izvinjavam, malo me glas izdaje. Nesebičnu ovaj podršku imate i poljoprivrednog klastera Gradiška, Laktaši, Srbac. Tako je. Na koji način su oni uključeni? Da li oni kandiduju, ajde to tako kažem, ili predlažu žene koje bi ušle u ovaj između ostalog, program. Ali sa druge strane radi s nama na selekciji poslovnih ideja i ono što je još bitnije jeste da će im pružiti podršku zajedno sa nama u obuci zato što imamo dvodnevni bootcamp koji za cilj ima da na neki način pruži direktnu podršku iz dve oblasti ženama koje se prijave, a to su kako kvalitetno raditi poslovni plan. Ne samo kako ga napisati pa da dobijemo lijep poslovni plan koji nam se nalazi na nekoliko strana papira, nego kako da dok radimo poslovno planiranje, uraditi adekvatnu analizu tržišta, kako procijeniti sopstveni proizvod i kako napraviti strategiju ili dodatnog ili poboljšanog izlaska na tržište. Tu se oslanjamo prilično na iskustva i na znanje klastera, obzirom da oni godinama rade u sektoru poljoprivrede i jako su im poznate svi aspekti poljoprivredne proizvodnje, mogućnosti kao i potencijali koje ovaj kraj koji smo na neki način ciljali u projektu ima kao poljoprivredno-proizvođački sektor. Da, nemali broj puta smo i u ovoj emisiji ugostili predstavnike klastera. Dakle, do kada su prijave otvorene, odnosno do kada te mlade žene nezaposlene mogu da se jave? Mogu da se jave do 25. septembra. Šta je potrebno dokumentacije? Kako treba da izgleda ta prijava? Na sajt inovacijalnog centra icbl.ba vrlo jednostavno kliknu prijave gdje u suštini imaju par osnovnih podataka. Prvo, naravno, da se predstave ko su i šta su, da vidimo da li ispunjavaju kriterijume za koje smo rekli da su osnovni kriterijume su žene iz područja Banja Luke, Laktaše, Gradiške i Srbca starosne dobi od 18 do 35 godina i da ukratko opišu svoju poslovnu ideju, odnosno svoj proizvod koji imaju ili proizvode sa kojim su na tržištu ili bi izašli na neko potpuno novo tržište. Mi ćemo procijeniti poslovnu ideju zajedno sa kolegama iz klastera, prikupiti dodatne podatke i formirati grupu koja će krenuti na bootcamp da prođemo još jednom kroz obuke i znanja. I to ne samo kako napisati poslovni model, nego kako još poslije toga razraditi model održivog poslovanja, jer ono što je prilično bitno, što želim naglasiti ovdje jeste, jedno je napisati poslovni model, registrovati preduzeće koje počne uspješno da radi. Međutim, druga komponenta, održiv model višegodišnjeg poslovanja, kako funkcionisati, kako se zajedno kretati i mijenjati sa tržištem je posebna vještina koju želimo također da prenesemo znanje i iskustva preduzetnicama koje će se prijaviti na ovaj kamp. Koliko će to sve preduzetnice da košta? Košta tih neće ništa, obzirom da u saradnji, kao što sam već rekao, sa ambasadom Francuske i inovacioni centar, znači svi troškovi... Dakle, obuka je potpuno besplatna. Odnosno, svi troškovi obuke su pokriveni od strane ili francuske ambasade ili jednim dijelom inovacionog centra. Već smo malo prije rekli, tako 25.9. je rok za prijavu, 27.9. planiramo da u principu javimo i objavimo ko je na bootcampu, jer bootcamp nas je približava, to je znači 2. i 3. oktober, mi ćemo već da se družimo u prostorijama inovacionog centra i da radimo na razredi poslovnih planova, ali kako njihov model napraviti dugoročno održivim na tržištu. Da li je broj ograničen?
Broj je praktično ograničen uvijek, ali to je broj koji možemo da pričamo... Koji je maksimalan, da, koji možete? Maksimalan broj s kojim možemo raditi 20 žena da bismo u principu mogli praktično da prođemo kroz svaki pojedinačni poslovni model, kroz svaki model održivosti, da bismo svaku učesnici mogli da posvetimo vrijeme i da bi one zajedno sa nama mogle da urade, da tako kažem, i samu validaciju svog poslovnog modela i da budu na kraju sigurne da s ovim mi izlazimo na tržište, jer poslije toga predstoji po pravljenju poslovnog modela, predstoji na najizazovniji dio posla, jeste to je izlazak na tržište i, da tako kažemo, na neki način borba sa konkurencijom, onda pokušavanje da se ukrade svoje mjesto pod suncem za njihove proizvode na našem tržištu. Koliko su ovakvi kampovi zastupljeni u zemljama regiona ili Evrope i koliko su oni zaista djelotvorni, odnosno produktivni? Što se tiče ovih kampova, oni su praktično u zemljama Evrope oko nas kontinuirani projekti koje je Centri za razvoj, podršku startupa, preduzetništva, agrobiznisa konstantno i kontinuirano provode. Kako smo mi došli na ovu ideju? Pa sa jedne strane potrebama zato što se nama prijavljaju i javljaju osobe, odnosno timovi koji imaju ideje u različitim sektorima kao što je poljoprivreda koji bi izašli na tržište sa novim proizvodom. Tako da smo mi u saradnji sa kolegama, gledajući šta se dešava. Obišli smo jako puno centara koji su kao inovacioni centar u regiji jugoistočne Evrope, da vidimo kako oni radi. Onda smo vidjeli da praktično oni kontinuirano i svake godine rade na prenosu svojih znanja, iskustava i na podršci konstantnog unapređenja i razvoja biznisa u bilo kom sektoru. Tako da smo u suštini praktično i mi se odlučili da kroz svake godine kroz set različitih treninga kojih imamo 4 do 6, imamo 4 do 6 ciljnih grupa sa kojima radimo kontinuirano svake godine da bismo ih podržali i da bismo im olakšali izlazak na naše tržište, a za neke koji su to već nekoliko godina, da bi im pomogli na neki način da se lagano transformišu i prilagode transformaciji trendova, jer ono što možemo da primijetimo, trendovi u poslovanju i proizvode koje možemo da kupujemo se stalno mijenjaju i tržište traže stalno nešto novo. Mi nerijetko pričamo i o ženskom preduzetništvu, je li, ne isključivo o ženama koje se bave poljoprivredom u seoskim sredinama. Kada ćete se proširiti i na ostale dijelove Republike Srpske u saradnji, recimo, ne znam, sa tamošnjim razvojnim agencijama, pošto je i ovaj projekat koncentrisan na Banjalučku regiju? Pa, zašto ovaj projekat? Naprimjer, nekad u propozicijama projekta vi trebate da tačno da ciljate geografsku regiju sa kojom radite. Ali s ovim pitanjem se u potpunosti slažem. Mi smo razgovarali sa kolegama, nedavno smo imali posjet, to je prošle sedmice, sa kolegama koji su u nastojanju iz Brčkog Loznice da pokušaju da naprave poslovni inkubator kod sebe i da pruže podršku mladim preduzetnicima i preduzetnicama da nam ovakvi programi trebaju na prostoru čitave Republike Srpske, jer u svakom kutku Republike Srpske imamo i žene koje se bave preduzetništvom, ali i mlade kojima treba podrška da naprave biznis. Ono što pokušavamo još da radimo jeste, na primjer, sada da zajedno sa, pardon, i predstavništvom Vlade Republike Srpske, o tome smo pričali u Beču, radimo Doboj i istočno Sarajevo. Mi pokušavamo stalno da napravimo koliko god je moguće geografsku zastupljenost svih naših programa u Republici Srpskoj. Bilo je na neki način malo jednostavnije prije godinu, dve dana, nažalost u toku pandemije, kada se radilo online, tako smo mogli, mislim, doći do prilično većeg broja ljudi. Međutim, ljudi su se nakon ovog svega vratili nekako na taj offline, da vole da sjednu u salu za obuke i za edukacije, tako da smo se na neki način vratili u predpandemijski način poslovanja i ljudi jednostavno vole da dođu, da mogu da imaju direktnu interakciju sa predavačem, da postave pitanje i ono što smo ih pitali, sad došlo u drugu temu, šta im je najbitnije i zašto im je bitnije offline nego online, jeste zato što u periodima pauze u principu mogu da razmijene iskustva, znanje, postave pod pitanje generalno koje nije baš tako lako u virtualnom prostoru. Osim ovog projekta koji ste malo čas i pomenuli, koji radite u saradnji sa predstavništvo Republike Srpske u Austriji. Šta je to negdje što je još interesantno? Znamo da je krenula i Cyber Akademija. Cyber Akademija je krenula i za nas je već prvi ciklus koji je urađen, koji se fokusirao na visokoobrazovane sa univerziteta koji suštinski imaju zadatak da prepoznaju, da se suprotstave, da tako kažemo, cyber opasnostima. Ali ono što imamo još novo i što ćemo u narednom roku raditi, imamo 3 programa, to jest imamo jedan program sa 3 projekta koji smo počeli u saradnji sa
UNDP-om u BiH. Evo ću odmah naglasiti prvi koji će, u stvari neće biti odmah, ali se isto fokusira na žene, influencer, marketing, koji će biti u periodu nekada u oktobru. Za cilj jeste da se određenoj grupi žena u preduzetništvu pruži potpuna podrška, prvo da usvoje znanja kako se radi sopstveni brend od svog proizvoda, kako se radi influencer marketing, koji alati se koriste. Pored toga imat ćemo obuku iz agilnog menadžmenta, u suštini koja je svakome potrebna, iz prostog razloga što nepredviđene situacije u bilo kojoj firmi mogu da se desi, znači mora da se koriste alati, metodologe, kako da se prevaziđe ta situacija. I ono što nam je jako drago, finansijski inkubator, odnosno program od prošle godine koji smo počeli raditi, je nastavio i ove godine, u nešto proširenijem formatu, kako da pomognemo preduzetnicima i preduzetnicama da se uspješno snalaze na finansijskom tržištu, ne samo u Republici Srpske, nego da mogu da prepoznaju jasno sve mogućnosti ako postoje za određeno finansiranje i u široj regiji. Tako da su to aktivnosti što se tiče obuka u periodu za neki četvrti kvartal 2023. godine u ICVL. Imate puno posla. Evo, na kraju razgovora da se vratimo na konkretan projekat. Dakle, drage dame, poljoprivrednice, do 25. septembra vam se nudi mogućnost, a s područja ste Banja Lučke regije, da se prijavite. Banja Luka, Laktaši, Srbac i Gradiška. Možemo, da, sa te regije da se prijavite. Dobro, šira regija. Šira regija, 25. kao što ste rekli, 25.9. čekamo vaše prijave, 27.9. već znamo koja je sa nama u grupi, i 2. oktobra se vidimo onda u Inovacionom centru Banja Luka. Gospodin Gveriću, hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa. Privuklo mi je pažnja ovaj agilni menadžment, odnosno ta metodologija poslovanja, pa predlažem da se vidimo opet za koji dan. Tu sam ili sa za vama, koje jutro. Za koje jutro. Tu sam sa vama i hvala još jednom na podršci koju pružate svim programima Inovacionog centra. Hvala vama. Hvala.